Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Još jedna bušra, radosna vijest za sve one koji moraju prespavati ove noći, odnosno ne mogu ih probdjeti kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog svojih obaveza jutarnjih i sve ono što ih čeka u narednom danu. Radi se dakle o radosnoj vijesti Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem u hadisu u kom je rekao, kada su ga ashabi upitali nakon što je klanjao dio noći, dakle kako je došlo to u hadisu šatrul lejl, dakle dio noći, pa su od njega tražili da im klanja, im predvodim cijelu noć zbog nagrade, pa im je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da čovjek ima nagradu kao da je klanjao cijelu noć ako za njim klanjaju, stane za njim sve dok imam ne ode. Pa je to prilika i radosna vijest za sve one koji ustaju rano tražeći svoj rizik, da ako klanjaju svoje teravije sve dok imam ne završi, to je isto kao da su klanjali cijelu noć. I u drugom hadisu, kako je došlo kod Tirmidije i Muslima, da onaj ko klanja jaciju u džematu kao da je klanjao pola noći, to jest na file, i da onaj ko klanja sabah u džematu kao da je klanjao cijelu noć. Dakle, ovo su hadithi, naravno i tiču se onih koji imaju za ovakva djela priliku, koji mogu to da učine, eto kao radosna vijest i dodatna satisfakcija i stimulans da se ne žaloste što od umora moraju leći, da ne mogu probdjeti ove noći. Ja molim Allah dželle fiula da upiše i post i noćni namaz svim onima koji se u ovim noćima i danima trude da spoje i obaveze naspram svoje porodice i da uhvate ove blagdane, odnosno blagoslovljene dane i noći. Jazakumullahu khayra. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.